أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Bismillahirrahmanirrahim. Hazreti Halifatul Mesih peti, da Allah bude njegov pomagač, je rekao da će da govori o životu Hazreti Omera bin Hataba radijallahu anhu. Hazreti Omer je pripadao plemenu Benu Adi bin Ka'b bin Loj. Njegov otac se zvao Hatab bin Nufail, a prema jednom hadisu se prenosi da mu se majka zvala Hantama bint Hašim. Prema ovome njegova majka bi bila rodica po ocu Ebu Džehelu. Prema drugom hadisu se prenosi da mu se majka zvala Hantama bin Hišam. Onda prema ovome ona bi bila kao sestra od Ebu Džehela. Kako god ovaj hadis koji spominje da je ona sestra od Ebu Džehela nije prihvaćen. Abu Umar kaže kogod kaže da je ona sestra od Ebu Džehela je pogrešan, da je ovo tačno, da bi ona bila sestra od Ebu Džehela i Harisa. Kako god ovo nije tačno, ona je bila kćerka od Amidže njihovog i on se zvao Hašim. Postoje razni hadisi u vezi godine rođenja Hazreti Omera radijallahu anhu i te su godine različite od hadisa do hadisa. Neki hadis prenose da se rodio 4 godine prije bitke Hidžar, a na drugom mjestu se prenosi da je rođen 4 godine poslije te iste bitke. Zvala se bitka od Hidžar zato što se desila u svetom mjesecu i to je vrlo smatra se kao veliki grijeh. Ova se bitka desila u 4 etape. Ova bitka se desila između Kurejš, Benu Kinana i Huazin plemena. Drugo mišljenje je da se rodio 13 godina poslije godine slona. To je bilo 570. I ako dodamo 13 godina, onda to dođe do 583. Sljedeće mišljenje je da se Hazreti Omer rodio 6 godina poslije, u stvari da je primio islam u 6. godini poslije poslanstva i da je imao 26 godina i to onda prema tome se proračunava da je rođen 590. godine. Četvrto mišljenje je da je rođen kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem imao 21 godinu. U svakom slučaju postoje razna mišljenja u vezi ovoga. I kad je primio islam da je bio između 21 do 26 godina. Nadimak Hazreti Omera je bio Ebu Hafs. Hazreti Ibn Abbas prenosi da na dan Bedra je rekao, prenosi da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao na dan Bedra svojim ashabima: čuo sam da neki
ljudi iz plemena Benu Hašim i još neki su natjerani da napadnu Kurejš. Oni nisu željeli da se bore protiv nas. Onda ako god od vas bude se suočio sa Benu Hašim, nemojte ih ubijati. I kogod vidi Ebu al-Bahtri, ne treba da ga ubije. Kogod vidi Abbas bin Abdul Mutalib, ne ga ne ubija. Jer ovo su ljudi koji su bili natjerani da dođu sa Kurejšijama. Hazreti Ibn Abbas prenosi da Hazreti Ebu Huzeifa bin Utba radijallahu anhu, da je on rekao: zar mi trebamo da ubijamo svoje očeve, sinove i druge rođake, ali ostavimo Abasa živog? Rekao je: tako mi Boga, ako ga ja nađem, ubiću ga svojim mačem. Prenosioc kaže, kad su ove vijesti došle do poslanika sallallahu alejhi ve sellem, on je se obratio Omeru radijallahu anhu: o Abu Hafs. Hazreti Omer radijallahu anhu kaže: tako mi Boga, ovo je bio prvi put da me je poslanik, da mi se obratio kao Abu Hafs. I rekao je poslanik sallallahu alejhi ve sellem: da li će mač biti udaran po licu amidže od Božjeg poslanika? Hazreti Omer radijallahu anhu je rekao: o Allahov poslaniče, daj mi dozvolu da odrubim glavu toj osobi koja je to rekla. Tako mi Boga, on je, to jeste Ebu Huzeifa, pokazao svoju licemjernost. Ebu Huzeifa je govorio: od kako sam rekao te riječi, nikada nisam imao smiraj u sebi i uvijek sam razmišljao o tome šta sam rekao. Jedino da postanem šehid bi mi kao služilo da se od njih operem. On je postao šehid u bitci Jamama. Hazreti Ajša radijallahu anha prenosi da je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem dodijelio nadimak Faruk Hazreti Omeru radijallahu anhu. Nalazimo hadis u vezi ovoga. Hazreti Ibn Abbas prenosi: pitao sam Hazreti Omera kako je dobio nadimak Faruk. On mi je odgovorio: Hazreti Hamza je primio islam 3 dana prije mene i krenuo sam prema džamiji tad i Ebu Džehel je tad govorio razne uvrede časnom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Kada je Hazreti Hamza saznao u vezi ovoga, uzeo je svoj luk od strijele i krenuo prema Kabi. Stao je ispred toga skupa gdje su bile Kurejšije, naslonio se na svoju strijelu i gledao u Ebu Džehela. Pošto je primijetio Hamzino nezadovoljstvo, Ebu Džehel je rekao: o Abu Amara, ovo je bio nadimak Hazreti Hamze. Pitao ga je šta je problem. Tada je Hazreti Hamza udario ga svojim lukom po licu, da mu je rasjekao i počelo mu je krvariti. Zato što se bojali Hamzine ljutnje, onda su Kurejši odmah to kao zataškali i smirili situaciju. Prenosioc kaže da on nije bio tu prisutan, ovo što je Hazreti Omer njemu rekao. Onda kaže: 3 dana poslije ja sam izašao i sreo sam osobu iz Benu Mahzum. Upitao sam ga: da li si ti ostavio religiju svojih predaka i primio si religiju Muhameda sallallahu alejhi ve sellem? On mi je rekao koji je problem i da sam to uradio. Oni nad kojima ti imaš više kao dužnosti ili prava, i oni su to uradili kao iznad mene, zašto se brine za njega. Hazreti Omer je upitao: o kome ti govoriš? On je odgovorio: tvoja sestra i tvoj zet.
su primili islam. Hazreti Omer kaže, otišao sam do sestrine kuće i vrata su bila zaključana. Čuo sam neke glasove, otvorili su mi vrata. Upitao sam ih šta sam ja sad čuo, šta ste vi kao čitali. Oni su me upitali šta si čuo. I onda situacija se je pogoršala, uhvatio sam svog zeta za glavu, udario ga i počeo je da krvari. Onda je moja sestra ustala, uhvatila me za glavu i rekla, primanje našeg islama se desilo protiv tvoje želje. U drugom hadisu se spominje da je i njegova sestra bila povrijeđena. U svakom slučaju Hazreti Omer kaže, kada sam vidio krv svog zeta, ili moglo je da bude to i od njegove sestre, tada sam se postidio i onda sam sjeo i rekao sam, pokažite mi taj papir. Moja sestra je rekla, jedino čisti mogu da ga dotaknu. Ako govoriš istinu, odi i operi se. I on kaže, ja sam otišao, oprao se i sjeo sam opet. Onda su donijeli taj papir i na njemu je bilo zapisano Bismillahirrahmanirrahim. Rekao sam, ova su imena vrlo čista i puna dobrote. Onda je bilo zapisano Taha. Tu su bile zapisane ajeti od 2 do 9 sure Taha. On kaže, veliko poštovanje u mom srcu se prema ovim riječima proizvelo. Rekao sam, Kurejšije bježi od ovoga, ali ja sam prihvatio islam. Gdje je poslanik sallallahu alejhi ve sellem? Moja sestra je odgovorila, on je u Darul Arkam. Stigao sam tu i pokucao na vrata. Onda je Hazreti, zato što se ashabi okupili, Hazreti Hamza je upitao šta je s vama ljudi. Oni su rekli Omer. Rekao je, iako je Omer, otvorite mu vrata. Ako je došao s dobrim namjerama, prihvatit ćemo ga. Ako je došao sa zlim namjerama, onda ćemo ga ubiti. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je čuo ovo, izašao je napolje, sastao se sa Omerom radijallahu anhu. Omer radijallahu anhu je proučio svoj šahadet i tada su svi ashabi zajedno rekli Allah je najveći. I svi ljudi u Mekki su mogli da čuju njihov glas. Hazreti Omer dalje nastavlja, rekao sam o Allahov poslaniče, sallallahu alejhi ve sellem, zar mi ne slijedimo istinu? Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao, da, zaista. Onda sam upitao, zašto mi držimo svoju religiju skrivenom? I on kaže, onda smo mi stali u 2 reda, ja sam bio u jednom od njih, a Hazreti Hamza u drugom. I hodali smo tamo tako dok nismo stigli do Mešđidul Harama. Kada su nas vidjeli Kurejšije, Hamzu i mene, obasula je neka tuga koju nikad nismo vidjeli prije. I tako od tog dana poslanik sallallahu alejhi ve sellem je dao nadimak Faruk, jer je islam tad bio ojačan. A istina i neistina su se razlikovale jedna od druge. Ejub bin Musa prenosi da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao da bez sumnje uzvišeni Allah je stavio istinite riječi u riječi Hazreti Omera i on je Faruk, jer uzvišeni Allah je odvojio istinu i neistinu s njim. Hazreti Omer je bio visok i snažan čovjek, nije imao kosu naprijed svoje glave, imao je crvenkastu boju kože, a njegovi brkovi su bili gusti i krajevi brkova su imali kao crvenkastu boju, obrazi su mu bili mršavi. A prije islama spomenuto je da
njegovi hobi su bili da jahanje konja i hrvanje. U toku Ukaz festivala skoro svake godine bi on pobjedio u hrvanju. Dok je bio mlađi još, onda bi išao i hranio kamele svog oca. Prije islama da pišu i čitaju to nije bila praksa Arapa, i kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem postao poslanik, jedino 17 ljudi u tom mjestu je znalo da pišu i čitaju. Hazreti Omer radijallahu anhu je znao da čita i da piše. On je bio također kao časna osoba ili viđeniji čovjek Kurejšija, i on je prije islama bio kao neki izaslanik koji kad god ispadne neki problem između plemena, on bi išao i predstavljao. Kada su se neki muslimani selili u Abesiniju, oni koji su bili njegovi poznanici ili prijatelji vidjeli su njegovu nježnu stranu, iako on tada nije bio primio islam, i na primjer zato što i zbog toga što je bio vrlo ozbiljna osoba. Umi Abdullah bin Hasba kaže: tako mi Allaha, kad smo se selili u Abesiniju i moj muž Amir bin Rabija je nešto otišao da još pripremi, Hazreti Omer bin Hatab je tada došao i stao pored mene. On je i tada bio i dalje idolopoklonik i mi smo prolazili kroz velike poteškoće od njega. Rekao mi je: o Umi Abdullah, izgleda kao da vi negdje idete. Ja sam mu odgovorila: da, tako nam Allaha idemo. Vi nam nanosite toliko poteškoća i pravite toliku nepravdu nama, do te mjere gdje nam je Allah podario način da sebe spasimo. Hazreti Umi Abdullah dalje govori da je Omer radijallahu anhu rekao: neka Allah bude uz vas. Ona kaže: nikada nisam vidjela tolike emocije koje na Hazreti Omeru. On je tada otišao. Osjetila sam kao da ga je toliko ožalostio naš odlazak. Ona kaže: kada se Amir bin Rabija vratio, rekla sam mu: o Abdullah, da si samo vidio Omera i njegovo stanje i koliko se rastužio zbog našeg odlaska. Amir bin Rabija je rekao: da li se ti nadaš da će on da pređe na islam? Ja sam odgovorila da. Onda Amir bin Rabija je rekao: on nikada neće prihvatiti islam. Nije važno šta si ti vidjela na njemu. I magarci iz Hatab će da prime islam prije njega. A ona kaže: Amir bin Rabija je ovo rekao zato što je vidio neprijateljstvo Hazreti Omera prema islamu prije toga. I pomislio je kako da takav žestoki neprijatelj može da prihvati islam. Dok je govorio o velikoj poziciji Hazreti Omera radijallahu anhu, Hazreti Musa Maud radijallahu anhu na svoj način govori o ovom, da je Hazreti Omer radijallahu anhu posjedovao duhovni kapacitet, iako je imao veliki temperament i opoziciju prema časnom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem i njegovim ashabima. On je posjedovao ljubav i sažaljenje, i kada su se muslimani selili prema Abesiniji prvi put, muslimani su se spremali da to rade prije sabah namaza, da krenu, da ih ne bi idolopoklonici napali. Bila je tradicija da poglavice Meke
svake noći hodaju po ulicama Mekke tako da bi zaustavili ikakvu krađu. I po ovoj tradiciji Hazreti Omer radijallahu anhu je šetao po ulicama i vidio je u jednoj kući da su stvari sve spakovane. Krenuo je prema toj kući i sreo se sa ženom od jednog ashaba. Njen muž je vjerovatno bio njegov rođak od Hazreti Omera. Zbog toga je pitao tu ženu: o ženo, šta je ovo? Izgleda kao da vi krećete na dug put. Njen muž tad nije bio prisutan. Da je on bio tu kada bi čuo šta je Hazreti Omer rekao, on bi možda izmislio neki skriveni razlog i rekao ga Omeru radijallahu anhu, zbog toga što je znao koliki je neprijatelj bio Hazreti Omer. Hazreti Muslim kaže: ova žena nije razmišljala na ovakav način i nije joj naumpalo da izmišlja neke razloge. Ona je jednostavno rekla istinu i rekla je: o Omere, mi odlazimo iz Mekke. On je odgovorio: odlazite iz Mekke? Ona je rekla: da. Onda Hazreti Omer radijallahu anhu je upitao: zašto vi odlazite iz Mekke? Onda je rekla: Omere, mi odlazimo zato što ti i tvoja braća ne žele da mi ovdje ostanemo i nismo slobodni da obožavamo jednog Boga ovdje. I zbog toga mi ostavljamo svoju domovinu i idemo u drugu. Iako je Hazreti Omer radijallahu anhu tad bio žestoki neprijatelj Islama, iako je on bio spreman da ubija muslimane, kada je čuo te riječi da zbog njega i njegovi braće i ljudi u Meki, ovi ljudi odlaze na ovakav način i zbog toga što ne mogu da obožavaju jednog Boga, Hazreti Omer je okrenuo svoju glavu na drugu stranu od ove žene i rekao joj: u redu, idite, neka Allah bude vaš zaštitnik. Očigledno je da iz ovoga možemo da vidimo da Hazreti Omer nije okrenuo svoju glavu na drugu stranu od te žene, da bi on počeo da plače ispred nje. I onda je muž od ove žene tad stigao i znao je da je Hazreti Omer neprijatelj Islama. Upitao je svoju ženu zašto je Omer bio tu. Rekla mu je kako je došao i gdje idu, da je pitao. I onda njen muž je mislio da će im on učiniti još težim da odu. Njegova supruga je rekla: o sine mog amidže. U to vrijeme su žene se obraćale svojim muževima tako. Uvijek bi zvale sinom svojih amidža. Ti govoriš da on može da nam uradi neki poteškoće, ali ja osjećam da će on jednog dana da postane musliman. Jer kada sam mu rekla: o Omere, ti i tvoji ljudi ne dozvoljavaju nam da obožavamo jednog Boga, on je okrenuo svoje lice govoreći mi: u redu, idite, neka Allah bude vaš zaštitnik. Osjetila sam da je njegov glas drhtao i vjerujem da su njegove oči bile pune suza. I zbog ovoga ja vjerujem da će on jednog dana postati musliman. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem se također molio da Hazreti Omer primi poruku Islama. U vezi ovoga postoji hadis. Hazreti Ibn Umar prenosi da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: o Allahu, koje god tebi draži između Ebu Džehala i Omera bin Hataba, podari im čast da prihvate Islam. Ibn Omer dalje prenosi: od ove dvojice Hazreti Omer je
bio draži Allahu. Hazreti Ibn Umar prenosi da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: Allahu moj, podari vjeri snagu kroz Omera bin Hataba. Hazreti Aisha radijallahu anha prenosi da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: O Allahu, podari čast islamu, posebno kroz Omera bin Hataba. Dan prije nego što je Hazreti Omer radijallahu anhu primio islam, a poslanik sallallahu alejhi ve sellem je molio se: Allahu moj, koji god draži tebi između ove dvojice, to jeste Omer bin Hatab ili Amr bin al-Asham, podari čast islamu kroz jednog od njih. Kad je Hazreti Omer radijallahu anhu primio islam, melek Džibril se spustio i rekao: O Muhammede, i nebo je zadovoljno prihvatanjem islama Hazreti Omera radijallahu anhu. Ovo je hadis iz Atabkatul Kubra. Još detalja u vezi prihvatanja Hazreti Omera radijallahu anhu prelaska na islam. Hazreti Omer radijallahu anhu je primio islam u Zulhidža u 6. godini poslije poslanstva. Postoje razni hadisi koji govore o ovome. U Siratul Halebija postoji jedan hadis u vezi ovoga gdje je Ebu Džehel rekao: O Kurejšije, Muhammed priča loše o vašim idolima i kao naziva vas ljudi bez mudrosti i govori da su vaši idoli kao drva za džehennemsku vatru. Onda ja govorim: kogod od vas ubije Muhameda, dobit će nagradu od 100 crvenih kamila i 1000 okija srebra. Jedna okija je tad bila jednaka 40 dirhama. U svakom slučaju je bila ogromna nagrada ako neko počini ovo djelo. I još mnogo nešto je nabrojao kao za tu nagradu. Onda je Hazreti Omer radijallahu anhu rekao: ja ću da budem taj koji će da dobije ovu nagradu. I svi su se tu prisutni složili da zaista to će da bude njegova nagrada. I onda Hazreti Omer kaže: poslije ovoga dogovora krenuo je da traži poslanika sallallahu alejhi ve sellem i nosio je svoj izvađeni mač iz oklopa. I onda je prošao gdje su ljudi klali tele i iz utrobe tog teleta je čuo riječi: o potomstvo od Darih. Glas je govorio da nema Boga osim Allaha i da je Muhammed njegov poslanik. Hazreti Omer kaže: osjetio sam kao da je to meni govoreno. Ako je ovo tačno iz ovaj hadis iz Halebija, onda možemo samo da smatramo da je Hazreti Omer imao viziju, dobio viziju gdje je on čuo taj glas. Treći hadis u vezi prihvatanja Hazreti Osmana ili prelaska njegovog na islam je sljedeći. Hazreti Omer radijallahu anhu prenosi da jednom sam došao u harem i htio sam da radim tevaf. Tada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem tu bio i klanjao je. Kad bi god klanjao, okrećuo bi se prema Siriji i stavio je na takav način da kibla bi bila između njega i Sirije. Tada je kibla bila prema okrećanje i dalje prema Bejtul Maktes. Hazreti Omer radijallahu anhu kaže: kada sam vidio poslanika sallallahu alejhi ve sellem, odlučio sam da priđem bliže i da čujem šta izgovara. Onda sam smatrao ako priđem bliže, on će osjetiti me i došao sam sa strane od Hadžri Asvad
i stajao iza Kabinog zastora i polako sam prilazio. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je i dalje bio zauzet svojom molitvom i učio je suru Ar-Rahman. I on kaže da je stajao blizu poslanika sallallahu alejhi ve sellem, da ih je samo dijelio zastor Kabe. Kada sam čuo učenje Kur'ana, moje srce je tako se omekšalo. Počeo sam da plačem i poruka Islama je duboko ušla u mene. I tu sam ostao dok je poslanik završio svoj namaz i onda sam krenuo da idem za njim. Kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem čuo moje korake, prepoznao me je. Vjerovatno je mislio da ću da mu nešto naudim i onda me je naružio i rekao: o Ibn Hatab, koja je tvoja namjera dolaska ovako kasno? Rekao sam: ja sam došao da svjedočim u Allaha i njegovog poslanika i ono što je njemu objavljeno. 4. hadis u vezi ovoga koji nalazimo je sljedeći. Hazreti Omer radijallahu anhu prenosi: jedne noći moja sestra je osjetila da treba da se porodi, imala je velike bolove i otišao sam prema Kabi. Držao sam se za zastor Kabe i počeo da se molim. U isto vrijeme poslanik sallallahu alejhi ve sellem je došao i počeo je da se moli. Ja sam tada čuo riječi koje nikada u životu nisam čuo prije i kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem krenuo, tada ja sam ga pratio. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je upitao: ko je to? Ja sam rekao: Omer. Poslanik je onda rekao: o Omere, ti nit me ostavljaš na miru navečer ni po danu. Ja sam se tad prepao da će se poslanik sallallahu alejhi ve sellem pomoliti Allahu protiv mene i onda sam rekao odma: ešhedu an la ilaha illallah ve enneke Muhammedur Rasulullah. Vjerujem da svjedočim da nema drugog Boga osim Allaha i da si ti zaista njegov poslanik. Onda je poslanik me upitao: o Omere, da li ti želiš da držiš svoj islam skrivenim? Rekao sam: ne, kunem se onim koji je poslao tebi istinitu religiju. Ja ću da posvjedočim moju vjeru u islam isto kao što sam svjedočio u širk prije islama. Onda se poslanik sallallahu alejhi ve sellem veličao Allaha i zahvalio mu se i rekao: o Omere, drži svoju vjeru kao čvrstom. I onda je poslanik sallallahu alejhi ve sellem potrljao moja prsa svojim rukama i molio se da ja ostanem nepokolebljiv i prema svojoj vjeri. Ja sam onda otišao, poslanik je otišao svojoj kući. 5. hadis u vezi Hazreti Omerovog prelaska na islam je sljedeći. On je kao i najpopularniji. Neke sam detalje spomenuo ranije. Hazreti Enes bin Malik prenosi da je Omer radijallahu anhu otišao iz svoje kuće s mačom u ruci i onda je sreo nekog čovjeka iz Benu Zahra i taj ga je čovjek upitao: o Omere, kakav ti je to nijet, šta planiraš? On je rekao: neuzbila odo da ubijem Muhameda. Ovaj čovjek mu je rekao: ako ubiješ Muhameda, hoćeš li ostati kao siguran od Benu Hašim i Benu Zamra? Hazreti Omer mu je rekao: ja vjerujem da si ti ostavio onda svoju religiju. Ovaj mu je čovjek odgovorio: o Omere, zar ne trebam da te informišem o nečemu važnijem od ovoga? Govoriš da sam ja ostavio svoju vjeru, ali da ti kažem veću vijest, to jeste da je tvoja sestra i tvoj zet napustili vjeru koju ti pratiš. Hazreti Omer je onda se okrenuo i krenuo prema njihovoj kući. Bio je vrlo ljut. Tad je Hazreti Habab bio s njima, sa njegovom sestrom i zetom.
Halifetul Mesih govori da je spominjao hadis kada je govorio o Hazreti Hababu. Kada je čuo glas Hazreti Omera, on se negdje sakrio u kući. Hazreti Omer je ušao u kuću i rekao: šta ste vi to čitali? Oni su tad učili suru Taha. Onda je upitao: čuo sam da ste se obadvoje kao odmetli u svoje religije. Njegov zet je rekao: o Omere, da li si ti kada razmislio da možda istina postoji izvan tvoje vjere? Ako tražiš za istinom, ako tragaš, zar ne smatraš da je možda možeš naći u nekoj drugoj religiji? Hazreti Omer je tad počeo da udara svog zeta. Njegova sestra je se umiješala između njih i onda je Hazreti Omer udario i nju i njeno je lice bilo obliveno krvlju i ona je rekla: Omer, ako ne nalaziš istinu u svojoj vjeri, onda izgovori da svjedočiš da je jedino Allah taj kojeg trebamo da obožavamo i da je Muhammed njegov poslanik. Pošto nije mogao ništa na to da joj odgovori, sjeo je i rekao: daj mi taj papir što ste čitali. On je znao kako da čita. Njegova sestra je rekla: ti nisi čist i ti niko ne može ovo da uzima kad nije u čistom stanju. Ili se idi okupaj ili uzmi abdest. I onda je Hazreti Omer uzeo abdest i počeo da čita suru Taha. Kad je došao do ajeta: uistinu ja sam Allah, nema Boga osim mene, zato obožavaj mene i obavljaj namaz za moj spomen. Kad je pročitao ovaj ajet, Hazreti Omer je rekao: reci mi gdje je Muhammed. Kad je čuo ovo, Hazreti Habab se izašao, dakle se skrivo: o Omere, želim da ti dam radosne vijesti, da se poslanik u četvrtak molio za tebe. Poslanik se molio rekavši: Allahu moj, podari čas islamu, ili kroz Omer bin Hatab ili kroz Amir bin Hišam, izvinavam se, ili Ebu Džehel. Tada poslanik je bio u Darul Arkam, kuća u kojoj su se oni skrivali i učili o islamu. Tu je bio Hazreti Hamza i drugi ashabi, poslanik sallallahu alejhi ve sellem. I kada je Omer došao na vrata, Hazreti Hamza je primijetio da su ashabi prepali se od Hazreti Omera i rekao je: u redu, ovo je Omer, ako ga je Allah doveo radi njegove koristi, on će da prihvati islam. A ako je došao bilo s kojom drugom namjerom, nama je lahko da ga ubijemo. Tada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem u tom trenutku dobio objavu od Allaha. Poslanik mu je rekao: o Omere, zar ti nećeš promijeniti način svoj sve dok Allah ne pošalje kaznu na tebe, kao što je poslao Velidu bin Mugiri. Onda je se poslanik molio i rekao: o Allahu, ovo je Omer bin Hatab, o Allahu pošalji ili učini islam, pošalji na islam čast kroz Omer bin Hatab. Onda je Hazreti Omer rekao: ja svjedočim da si ti Allahov poslanik. I rekao je: o Allahov poslaniče, izađi napolje da širiš islam kao javno. Prenosi se od Ameren Zuhri da je Hazreti Omer radijallahu anhu primio islam poslije Darul Arkam, kad su izašli iz kuće, i da je on bio kao 40. osoba koja je primila islam. Darul Arkam je bila kuća koja je pripadala muslimanu koji se zvao Arkam i tu je bio kao centar muslimana. Tu su oni se kupljali i učili o vjeri i tako je postao centar za muslimane i da klanjaju. I također je poznat kao Darul Islam
i tu su muslimani boravili 3 godine. I tu bi klanjali da ih drugi ne vide i također bi poslanik im održavao kao predanja tu. I kada se Hazreti Omer pridružio islamu, onda su muslimani izašli iz te kuće i otvoreno su propagirali vjeru. U hadisu se prenosi da Omer radijallahu anhu je bio zadnja osoba koja je primila islam u tom centru. I kad je on primio islam, da jednostavno svi su dobili hrabrost i onda su muslimani počeli da propagiraju, govore o vjeri svima i otvoreno. Još jedan hadis u vezi Hazreti Omera i prihvatanja islama koji je malo drugačiji. U prijašnjem hadisu se kaže da je Hazreti Omer čuo kako u kući od njegove sestre se uči sura Taha, a u drugom hadisu se kaže da je to bila sura Al-Hadid. Postoji 6 hadisa u vezi prihvatanja ili prelaska Hazreti Omera na islam. Hazreti Omer radijallahu anhu kaže: dan prije nego što ću primiti islam, išao sam i tražio poslanika sallallahu alejhi ve sellem i došao sam u Mešćid Haram i poslanik je učio sura Al-Haka. Kad sam čuo te riječi iz Kur'ana, ostao sam zaprepašćen i rekao sam: tako mi Boga, on je pjesnik. Isto ko što Kurešije govore da je on pjesnik. Onda Hazreti Omer dalje kaže: kad sam to pomislio, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je sljedeće izgovorio: ovo su zaista riječi donesene sa časnim poslanikom i nisu riječi pjesnika. Malo li je to da vi vjerujete? Onda je Hazreti Omer rekao: on sigurno može da je kao vi što predviđaju budućnost ili kao vračar. Onda je poslanik sallallahu alejhi ve sellem izgovorio sljedeći ajet: i nije govor pjesnika, vrlo malo vi vjerujete, i nije govor proroka, vrlo malo vi primate savjet. Jedna je objava od Gospodara svih svjetova, a da je on o nama izmislio neki govor, mi bismo njega zgrabili desnom rukom i sigurno bismo mu presjekli žilu kucavicu. Niko od vas ne bi mogao zaustaviti nas. Zaista ovo je veliki savjet bogobojaznima. Hazreti Omer kaže: tada je islam ušao u moje srce. 7. hadis koji prenosi Buhari u vezi ovoga, Hazreti Abdullah bin Umar prenosi, kaže: kad bi god Hazreti Omer nešto rekao, to i to će se desiti ili uvijek bi se to tako desilo. Kaže: jednom smo sjedili, neki vrlo lijep čovjek je prošao pored i Hazreti Omer je rekao: ako ne griješim, mislim da ovaj čovjek i dalje prati džahilijet ili on bio kao njihov prorok. Rekao je: dovedite ga kod mene. Čovjek je došao kod Hazreti Omera i informisali su ga šta je on rekao. Taj čovjek je rekao: nikada nisam smatrao da će doći dan da će se musliman optužiti ovakvom optužnicom. Onda je Hazreti Omer rekao: reci mi istinu. On mu je rekao: ja jesam bio prorok u vrijeme džahilijeta. Reci mi šta ti je kao najveću vijest koju ti je ženski džin rekao. Ovi ljudi su se bavili tim magijom i proricanjem. On kaže: jedan dan dok sam bio na marketu, došla je prestrašena. Rekla je: zar ne vidiš džine i njihovo stanje nemira? Jer sve što oni sada rade jednostavno prate kamile. Hazreti Omer radijallahu anhu je rekao: to je tačno. Hazreti Omer je rekao: jednom dok sam sjedio pored Kabe, neko je zaklao tele i takav je zvuk se čuo i taj glas se derao kao: o
prekršavajući neprijatelji. Uspjeh je ono što čovjek koji vam govori da se samo može Allah obožavati. Kad su ovo ljudi čuli, pobjegli su, ali Hazreti Omer kaže, ja neću pobjeći dok ne saznam ko je to uradio. I opet je taj glas se pojavio i kaže, o neprijatelji koji prekršavate. Uspjeh je uz čovjeka koji vam govori, niko osim Allaha ne smije da se obožava. I on kaže, ja sam otišao otale i nekoliko dana poslije rečeno je da se i poslanik pojavio. U nekim verzijama Buharija umjesto riječi da se niko osim Allaha ne smije obožavati, rečeno je niko osim njega se ne može obožavati. Halifatul Mesih kaže, postoje razni historijski zapisi kroz islamsku historiju i hadise u vezi prihvatanja islama Hazreti Omera radijallahu anhu, pa jedan koji se često spominje jeste taj da je otišao neuzubillah da ubije poslanika sallallahu alejhi ve sellem, ali da je posle svratio do svoje sestre kad je saznao te vijesti. Kako god debata se vodi od historičara i raznih istraživanja u vezi ovoga, ali mi najviše prihvatamo kada je Hazreti Omer radijallahu anhu otišao kod svoje sestre i da je otale otišao u Darul Arkam. I možemo također reći da svi ovi hadisi nose istinu u smislu kroz period vrijeme koje je prolazilo, da je i Hazreti Omer se mijenjao. I jednostavno kroz te promjene nekada čovjek ne može da onaj krajnji stepen uradi. Vjerovatno zadnji korak je bio taj kada je Hazreti Omer čuo učenje Kur'ana u kući njegove sestre i onda otišao kod poslanika i prihvatio islam. U svakom slučaju Allah najbolje zna. Kada je prihvatio islam imao je 33 godine i on je bio poglavica Benu Adi plemena. Prije toga, kao što sam spomenuo, on je bio glavni u rješavanju konflikta u Kurejšija i također je bio vrlo hrabar čovjek i kad je primio islam, to je ojačalo muslimane, izašli su iz Darul Arkam i počeli javno da šire vjeru. Hazreti Omer je bio zadnji ashab koji je primio islam u Darul Arkam i ovo se desilo u zadnjem mjesecu u 6. godini poslije poslanstva i totalni broj muslimana je bio 40. Ostatak detalja, ako Bog da, spomenut ću u sljedećim hudbama. Sada ću da spomenem neke džematle koji su preminuli i klanjat ću im dženazu u odsustvu. Prvi je Ahmed Mohamed Usman Šabuti Sahib iz Jemena. Preminuo je 9. aprila u Egiptu u 87. godini i nalillahi ve inna ilejhi rađiun. Rođen je u gradu Aden u Jemenu. Kada je misionar Gulam Ahmed Sahib poslat u Jemen, Šabuti je Sahib imao 14 godina i on je prihvatio Ahmedijat i radio je u raznim svrhama u džematu. Služio je kao predsjednik džemata u Jemenu dugo vremena i do smrti je služio u ovom. Sima Mohamed Sahiba je njegova supruga, kćerka od doktor Mohamed Adani Sahib. Njen djed i nana su bili ashabi obećanog Mesija alejhi selama. Šabuti Sahib vjenčanje se održalo u Rabvi. On nije bio prisutan i kroz ovo on je otputovao također u Rabvu i upoznao je Halifatul Mesih II i mnoge ashabe obećanog Mesije. Šabuti Sahib je pohađao u Engleskoj univerzitet,
medicinu i zdravstveni menadžment. Završio je magistrat medicinske administracije u Liverpoolu. 29 godina u zdravstvu je služio i kao glavni za centralni zdravstveni centar u Jemenu. Osim u Srednjem ili Bliskom istoku, također je radio za svjetsku zdravstvenu organizaciju. Razbolio se nedavno i prebacili su ga u Egipat radi liječenja i onda su mislili da dođe i u Veliku Britaniju na liječenje. Poslije nekoliko dana u bolnici on je preminuo 9. aprila. On je bio Musi. Osim svoje supruge ostavlja sina Mohamed Shubuti. On je doktor u Americi, 3 kćerke i mnogo unučadi. Njegova najstarija kćerka je u Jemenu, jedna je u Njemačkoj i jedna ovdje u Velikoj Britaniji koja služi u MTA El Arabije. Njegova kćerka kaže tačno je da džennet je pod majkinim nogama, ali ljubav koju smo mi osjetili od našeg oca uopšte se nije razlikovala od majkine. Nadalje kaže bio je vrlo pobožna osoba sa mnogo dobrih kvaliteta. Bio je vrlo strpljiv, mehkog srca. Uvijek se brinuo za siromašne, volio je sve ljude i čovječanstvo. Mnogi ljudi koji su ga znali ovo su spomenuli u vezi njega. Uvijek je završavao svoj rad na vrijeme. Uvijek bi se klanjao na file, svoje namaze. Ona kaže da u 2002. godini ovo dvoje njenih roditelja su otišli na hadž. Halid Sabri Saheb, predsjednik u Jemenu, kaže i u svojoj starosti on je jednostavno uvijek uspio da nas inspiriše. Bio je tako gostoprimljiv, ophodio se prema svima kao otac. Uvijek bi trošio iz svog sopstvenih financija za džemat, za bilo šta što bi trebalo džematu. Prema siromašnim bi se toliko brinuo, mjesečno bi trošio na Ahmedi kojima je bilo potrebno i brinio se o Ahmedi muslimanima ili ovim udovicama i njihovim djeci u siročadima. On je od svojih financija plaćao dadžbinu i kiriju za jednu porodicu koja je bila premještena iz svojih zbog rata u njihovom regionu. 2018. godine, iako je bio i bolestan i iako je tamo situacija bila nesigurna zato što Saudijska Arabija nekad napada u Jemenu, 20 sati je putovao da bi u tom jednom gradu se sastao sa Ahmedi muslimanima i proveli zajedno Bajram i dao im neke poklone. Njegovim dolaskom sve džematlije su bile sretne. Sljedeća dženaza je od Kureši Zakaullah Saheb koji je preminuo 9. aprila u 87. godini na Lillahi ve inna ilaihi rađiun. On je bio glavni kao računovođa u uredu Jalsa Salana. Ahmedijat je došao u njihovu porodicu preko njegovog djeda. Njegov djed je imao 16 godina kad je obećani Mesija išao u Sailkot i tu je dao bejat. Njegova supruga je već preminula, njegovih 5 kćeri i jedan sin koji je Hafiz. On živi u Velikoj Britaniji. Jedan zet mu služi u privatnom uredu u Rabvi.
Jedna kćerka je u Manchesteru, jedna je preminula. 1954. godine Kureiši Sahib je započeo svoju službu u džamatu i radio je pod upravom Hazreti Mirza Bashir Ahmed Sahib radijallahu anhu u Sadr Anjuman odjelu i tu je proveo preko 58 godina u toj službi. Njegov sin kaže da je njegov otac imao priliku da radi sa Hazreti Mirza Bashir Ahmed Sahib radijallahu anhu i odlazio bi također u njegovu kuću i tada ga je Hazreti Mirza Bashir Ahmed Sahib upitao da sjedne na neko mjesto i on je rekao ja ne mogu da sjedim na istom mjestu gdje potomstvo obećanog Mesije sjedi. I tad mu je Hazreti Mirza Bashir Ahmed rekao da jednostavno da naređenje je preko toga što je on rekao. Ako mu je on rekao da sjedne, treba da sjedne, tako da je on sjeo tu. On kaže, moj otac je bio tih čovjek i ne samo što je klanjao namaze redovno, 5 dnevnih namaza, on je također često klanjao na file i tahadžud, davao bi finansijski i na njegove preminule, imao je veliku ljubav i lojalnost prema hilafetu i pobrinuo se da i sva njegova djeca tako se ponašaju. I sad, kad sam bio mlađi, uvijek bi me vodio u džamiju sa sobom i kaže dok bi išli prema džamiji, govorio bi mi, ako halifa naredi nešto, ti uvijek trebaš da se odazoveš tome. On se brinuo o nekoliko siromašnih porodica. Njegova kćerka Amtusalam kaže da je moj otac dao neko zemljište da se tu džamija može u Rabi napraviti također. Bar 2 puta bi mjesečno završavao učenje Kur'ana. Imao je 5 kćeri i 1 sina i pobrinuo se da se njegova djeca školuju i da njihov moralni trening bude na nivou. Sljedeća dženaza je Malik Khalid Dad Sahib iz Kanade. Preminuo je u 85. godini na lillahi ve inna ilaihi rađiun. Njegov djed je bio ashab obećanog Mesija alejhi salama, a drugi djed mu je također dao bejat u ruci Halifatul Mesih I. Dugo vremena je služio kao lokalni predsjednik u Karačiju, a u Kanadi je služio kao u finansijskom departmanu u džamatu. Imao je mnoge dobre kvalitete, redovno klanjao, brinuo se za ostale gostoprimbe. Uvijek je bio prvi da udjeljuje u finansijskim. Imao je veliku ljubav prema hilafetu. Halifatul Mesih kaže, ja sam svjedok njegove lojalnosti i ljubav prema hilafetu. Bio je musi, iza sebe ostavlja suprugu, 4 sina i 3 kćeri. Jedan sin mu služi u nacionalnoj amili u Kanadi. Sljedeća dženaza je Muhammed Salim Sabir Sahib, radnik iz Nizarat Murijama. Preminuo je 27. marta u 77. godini na lillahi ve inna ilaihi rađiun. Ahmedijat je došao u njegovu porodicu preko oca koji je također bio ashab obećanog Mesija alejhi salama. 1903. godine njegov otac je otišao iz svog sela u Kadijan i dao je bejat u ruci obećanog Mesija alejhi salama. 1968. je onda bio premješten u ured privatnog sekretara u džamatu. Halifatul Mesih III. On ga je izabrao da radi u njegovom uredu. I do 2006. je radio onda u Amurijama. I njegova služba je otprilike oko 59 godina. Bio je musi. Njegov zet kaže da je bio regularan u klanjanju namaza. Njegov tahadžud je bio tako poseban. I da srce, kogod je bio blizu, kad on klanja tahadžud, jednostavno srce im dotakne način na koji se on molio.
omladini je uvijek govorio da poslušnost hilafetu je vrlo potrebna. On bi uvijek smatrao bilo čiji problem da je to njegov problem ili poteškoća. Uvijek je učio salavate na poslanika, imaju mnoge kvalitete. Sljedeća dženaza je ocijenjena Naima Latif sahiba iz Amerike. Ona je bila supruga od sahibzada Mahdi Latif sahib, preminula je 10. marta. Inna lillahi wa inna ilaihi rađiun. A njen suprug je bio unuk od sahibzada Abdul Latif šehid radijallahu anhu. 1969. je magistrirala botaniku, služila je u zajednici u raznim svojstvima, uključujući i nacionalnu predsjednicu džematske organizacije za žene u Americi. Dala je službu u Nusrat Jahan fundaciju i otišla je sa svojim mlađim bratom u Nigeriju tu na službi džamata i bila je tu do 1975. godine i tu je bila kao direktorica ženskog koledža Vasu. 1975. se je preselila u Ameriku i tu je radila u Nebraskoj za istraživački departman botanike. Otale se preselila u Maryland i služila je u Leđina i Majla. Bila je musija, iza sebe ostavlja supruga, 4 brata i 2 sestre. Ona nije imala djece i svi njene obadvojica braće služe džamatu u Americi. Sljedeća dženaza je Safia Begum sahiba iz Kanade, koja je preminula 11. marta na lillahi wa inna ilaihi rađiun u 80. godini života. Njen otac je bio misionar u Pešaveru. Dugo godina je služila kao predsjednica ženske organizacije. Njen muž je preminio 1993. godine u saobraćajnoj nesreći i kad je poslije njega ona je nastavila da odgaja djecu na odličan način. Redovna je bila u klanjanju redovnih namaza, tahadžuda, postila je, bila je puna sabura i zahvalnosti, bila je vrlo društvena, iza sebe ostavlja 4 kćeri i 1 sina. Sva njena djeca služe džemat na razne načine, da uzvišeni Allah podari oprost i milost svim umrlim i uzdigne njihov status na ahiretu. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.